Veliki praštaju. 34-26, vod jugoslovenskog tima. Ovo je Romulas Brazauskas, poznati litvanski sudija. I on i Peter Sudek, dva arbitra koji su vrlo, vrlo oštri. 5 minuta do kraja poluvremena. Tabak. Tabak i greška u koracima, šta hoćete ovde bilo, ali na kraju četvrti poen Žana Tabaka. Jarić, Bodiroga, Tarlać, Bodiroga ponovo. 1-1 Bodiroga protiv Mršića. To je ono što tražimo od našeg kapitena. Još je dobro što ga čuva Mršić, koji nije toliko prljav igrač u odbrani, za razliku, na primjer, od Giničaka ili Sesar manje više, ali Mršić ume korektno da igra. Sesar, Prkačin, Giniček za tri iz punog trka. Tabak je izgleda zaradio i četvrti penal. Tako je! Četvrta lična greška Žana Tabaka. Izmena i u našem timu. Kod Hrvata izlazi Tabak, ulazi Emilio Kovačić. Možda to i nije tako dobro što je Tabak dobio četiri penala, jer su Kovačić i Prkačin zaista dobri u centarskom tandemu. Na drugoj strani Stojaković je ponovo u igri, Tomašević je izašao. Igramo sada samo sa jednim centrom, sa tri niska i Stojakovićem koji će igrati na poziciji krilnog centra. Bodiroga. Stojaković. Bodiroga. Bodiroga za tri! Ništa. 8 razlike za Jugoslaviju, 36-28, 3-35 do kraja druge četvrtine. Kovačić je fauliran, da vidimo ko je načinio ličnu. Vlado Šćepanović. Prvi faul momka iz Kolašina i dobar faul, mada možda mogao je biti malo ranije. Emilio Kovačić, 83. je počeo u Zadru, potom otišao u Zagreb. Naša publika sada skandira Acu Srbine. Upućene su reči Aleksandru Petroviću, treneru hrvatskog tima. Kovačić je, kažem, igrao i u Arizoni na koleđu 87. godine. Jedan vrlo nezgodan centar. Nema toliko dobre pokrete i koliko ako uđe u seriju, teško ga je, teško zaustaviti. 99. on je bio u Olimpiji, a sada je u Pafu iz Bolonje. Ponovo lopta za Hrvatsku. Nesporazum naših igrača. Opet će doći do izmene kod našeg tima. Ući će Gurović ponovo u igru. Prkačin sada. Čuva ga Stojaković. Prkačin koristi svoju snagu u odnosu na Stojakovića. Tarlać dobro se zagradio. Bacio je Emilija Kovačića u aut. Odlična kombinacija, lična greška, Prkačin. Drugi faul Prkačina, bit će to dva slobodna bacanja, čini mi se, za Dejana Bodirogu. Iskoristili su Hrvati bonus, 36-29 za naš tim. Šćepanović izlazi, u igri je Gurović. Dosta šale sada na našoj klupi, gde su Veselin Petrović, Milojević i Šćepanović, sada Kočević je najmlađi, da tako kažem, najmlađi u ovom timu, mada Šćepanović ima veliki broj utakmica odigranih za jugoslovensku reprezentaciju, s obzirom na njegove godine. Čak 56 puta Šćepanović je igrao za plavi tim. Bodiroga na liniji slobodnih bacanja. 86. krenuo Mašincu, igrao zatim za Zadar, pa za Stefanel, za Real, za Panathenikos. Od 98, tačnije 98 puta igrao za naš tim, on je najiskusniji ako to gledamo. Draftovan je u NBA ligi, sada njegova prava imaju Sacramento Kingsi. Nalazi se čak i jedna zastava Sacramento Kingsa u publici kao podrška Stojakoviću i kao pozdrav divcu ako se pojavi ovde. Mulomerović, Kovačić ponovo, rekao sam nezgodan, ali ako krene u seriju, teško. 38-31 za naš tim, poslednja 3 minuta u ovom poluvremenu. Jarić. Gurović. Bodiroga. Kovačić je pored njega, to je šansa za Bodirogu. Bodiroga!
Nema trojke. Lična greška, Tarlać pokazuje sudija Brazauskas. Pa gde je to sad našao od svega što je mogao da svira? Prvi faul Dragana Tarlaća, treća lična tek za naš tim u ovoj četvrtini. Vodstvo naše reprezentacije, iako malo faulova imamo. Sesar je sada na mestu pleja. Sesar, Mršić, Sesar ponovo, kasni Bodiroga. Ali je Marko Jarić pročitao ovu kombinaciju. Ide Jarić, zaustavljen je ličnom greškom. Naši traže nameran faul, nesportsku ličnu. Međutim, od svega toga, samo prvi faul za Mulomerovića. Dobro je Jarić ovo pročitao, da tako kažem, po znacima navoda. I sjajno je iskoristio priliku i prostor za kontru. Već je ranije načinjen faul od ovog što se vidite ovde. Kažem, Turci nikako nisu položili ispit oko organizacije, bar za ova prva dva dana. Ali po ovom prenosu vi ćete još vidjeti šta se još dešava. Marko Jarić ima 23 godine, visok je 1,98 m. Član Kindera, osvojio je Euroligu sa Kinderom. Trebala su nam ova dva slobodna bacanja. Sedam razlike za naš tim i dalje. 2 minuta i 5 sekundi do kraja druge četvrtine. Mulomerović. Sesar. Lična greška Bodiroga. Sada su i naši momci iskoristili bonus. Svetislav Pešić je na klupi, čovek koji jedini od trenera u istoriji ima osvojeno evropsko prvenstvo sa kadetima i sa juniorima i sa juniorima svetsko. Pazite to, jedini. Nema pogotka za Hrvatsku. Kovačić je načinio treću ličnu. Samo polako. Bez žurbe, ima još mnogo da se igra. Da kažem da će Radio Televizija Srbije ekskluzivno prenositi utakmice sa 32. evropskog šampionata u Turskoj. Biće otprilike 20-ak prenosa, svaki dan ćete od naših kolega iz Beograda biti obaveštani koje su utakmice, mada je plan napravljen. A da vas mnogo ne zamaram sad sa tim, znam da ste nervozni i da vam možda neka moja reč suviše smeta, ali šta da vam kažem, treba biti na listu mesta svojim momcima i uveriti se kakva atmosfera vlada oko njih. Tarlać ima 3 poena, tu i ostaje. Bivši centar Chicago Bullsa u novoj sezoni će igrati u Realu iz Madrida. Mulomerović, Stojaković pomaže, ali greši Stojaković i evo zato kazne. Kovačić postiže 11. poen, ali Prkačin za ovu asistenciju zaslužuje pohvale. Naravno, od navijača Hrvatske. 39-33, vodstvo jugoslovenskog tima. Stojaković protiv Mršića, Stojaković. Prkačin izbacuje loptu out. Novih 24 sekunde napad za naš tim. Možda Stojaković mogao ovo bolje da odigra, ali ne bi on bio u Sacramento Kingsima da je slušao mene, vjerovatno. Bodiroga, šteta, nije ušla ova lopta. Četvrta lična je Emilija Kovačića. Četvrti penal za drugog hrvatskog centra, 4 ima Žan Tabak, 4 Kovačić. Vidjet ćemo sada verovatno Mateja Mamića možda ili Mate Skelina. Skelin teško da će ulaziti u igru, izmena. Matej Mamić ulazi u igru, izašao je Emilio Kovačić. Prkačin je takođe na centarskoj poziciji, čudi me jer mislim da je Vujčić imao veću minutažu od ove dvojice. Bodiroga ima 5 osvojenih medalja sa reprezentacijom Jugoslavije. Na ovom meču ima takođe 5 poena, eto sve u znaku broja 5, samo da pređe ovu peticu. Šesti poen Dejana Bodiroga, izmena, upravo on izlazi, dobija veliki aplauz zbog toga što je igrao sa povredom. Ponovo na parketu Vlado Šćepanović. Mulomerović pa Sesar. Prkačin.
Odlična odbrana Vlade Šćepanovića. Prilika za kontru. Šćepanović. Lepo! Četvrti poen Vlade Šćepanovića. Bravo, majstore! Ponovo je 10 razlike. Poslednji minut u prvom poluvremenu. Mulomerović. I dalje Damir Mulomerović. On pokušava za 3 poena, promašuje i ovo nam nije trebalo. Šesti poen Prkačina, lična greška Vlade Šćepanovića, faul broj 2, dodatno slobodno bacanje za centra hrvatskog tima. Pešić traži timeout, 26 sekundi do kraja prvog poluvremena, 43-35, vodi naravno Jugoslavija. Ovog poluvremena slobodno bacanje za Nikolu Prkačina, dodatno slobodno. Ima 26 godina, visoke 2.8. Hvata Marko Jarić. Jarić sa loptom, još 15 sekundi do kraja prvog poluvremena i dalje Jarić. Sekund je razlika između 2 sata. Jarić. Greška u koracima sigurno, ali nije toliko bitno. Šćepanović za 3! I kraj prvog poluvremena. Malo su se naši spetljali sada. Međutim, 35-43, dobro je. Dobili su naši košarkaši ovu četvrtinu košem razlike i vode na kraju prvih 20 minuta. 43-35. Najefikasniji u našem timu Stojaković, 12 poena. Potom 7 je postigao Tomašević, 6 Bodiroga, 4 Šćepanović, 3 Jarić, toliko i Tarlać i 2 Obradović. Na drugoj strani, kod Hrvatske, 11 poena Kovačića, 9 Giričeka, 6 Prkačin, 4 Tabak, 3 Damir Mulomerović. Toliko što se tiče ovog prvog poluvremena, znači naša reprezentacija vodi. Još da vas podsjetim da ekskluzivno na programu Radio Televizije Srbije možete pratiti i prenose mečeva iz Turske. Večeras, još jedna dobra utakmica od 20 sati i 15 minuta po našem vremenu. Grčka i Italija igraju. Zatim sutra program počinje u 13.15 emisijom iz Beogradskog studija. U 13.30 možete pratiti duel Jugoslavija-Estonija. Zatim u 15.45 Nemačka-Hrvatska i u 20.15 sutra jedna vrlo interesantna utakmica Rusija-Grčka. Toliko što se tiče za danas i sutra. Naravno, ostanite dalje samo uz Radio Televiziju Srbije, jer za otprilike 15 minuta ponovo se javljamo iz Antalije. Za sada 43-35 vodi Jugoslavije protiv Hrvatske. Ukus. Zagrevao se, igrao čak ako ste gledali prvo poluvreme, znači neke predviđanja nekih stručnjaka da se on neće naći u timu pokazalo se kao netačna. Naime, Bodiroga je izrazio želju da igra, Pešić je razmislio o tome koliko će ga Izrael-Francuska. Taj meč je završen posle produžetaka, 77-71 za Francuze. Ovo su devojke hrvatskih košarkaša. Neke dvojice nije bitno. Rekoh već Izrael, znači Francuska, 77-71 pobeda Francuza posle produžetaka. Očekujemo početak drugog poluvremena na utakmici Jugoslavija-Hrvatska, pa je vreme za EPP. Arbitri ovog meča su Romuldas Brazauskas, koga upravo vidite u centru kadra iz Litvanije, i Petar Sudek iz Slovačke. Petorka plavih, Grobnjak, Tomašević, Stojaković, zatim Gurović i Jarić je na mestu pleja. Na drugoj strani Mate Skelin sa brojem 12, Stojaković, nema trojke, Tomašević! Ulazi ta lopta u koš, naravno. Deveti poen Dejana Tomaševića. Hrvatska u napadu, Giričak, Skelin, zatim Kovačić, Mulomerović, evo trojke za Hrvatsku i Mamić sa brojem 13 u ekipi. Giričak ima 12 poena, ovo je njegova prva trojka. Tomašević,
nije prošao pored Skenina, ali lopta ponovo za naš tim. Mora će neko da šutira. Jarić, Gurović, za tri. Bravo, majstore! Treća njegova trojka. Za tri poena, 3-3, ima 100% šut. 9 poena ima Milan Gurović. Ponovo je 10 razlike. 48-38. Giljiček. Gurović ima sada težak zadatak da zaustavi Giljičeka. Mate Skelin, Giljiček ponovo. Povratna za Mulomerovića. Mulomerović za dva. 5 poena i ukupno ima playmaker hrvatskog tima. Jarić, Stojaković. Matej Mamić ga čuva. Gurović još jednom. Povratna za Drobnjaka, na kraju Drobnjak za dva. Precizan Peđa Drobnjak. Prvi njegov pogodak, novi košarkaš Seattle Supersonicsa. Imate tandeme u NBA ligi, pa možete da navijate ili za Seattle, ili za Detroit, ili za Sacramento. Ta tri tima naše košarkaše i to u tandemima. Marko Jarić je načinio ličnu grešku. ...50-40 vodi jugoslovenska reprezentacija, 8 minuta do kraja treće četvrtine. Skelin, Mulomerović, Kovačić, brza tranzicija lopte, Giljiček sam na šutu i kažnjava to, naravno. Nikako naši da shvate da ga treba faulirati. Stojaković iz teške pozicije, bez potrebe šut. 15 poena ima Giljiček, dve trojke, tačnije tri, oprostite. Evo ponovo Gordana Giljičeka. On je uvek inspirisan i to žestoko kada igra protiv našeg tima. 50-43. Našeg nacionalnog tima ili tima uopšte iz Jugoslavije. Kovačić. Sada je malo sreće okrenula se na drugu stranu. 13 poena ima Kovačić, 15 Giljiček, njih dvojica su vodeći igrači kod hrvatskog tima. Stojaković, Drobnjak za tri! Nema trojke, hvata Kovačić. 7 minuta do kraja, treće četvrtine, 5 poena prednosti za naš tim. Mulomerović, Mate Skelin rešava sve to. Treba tražiti možda timeout. Serija 7-0 hrvatskog tima. Jarić. Jarić bez potrebe. Tomašević je tu. I faul Tomaševića čini mi se u napadu. Da. Da li neko traži timeout? Treća lična Dejana Tomaševića. Izmena kod hrvatskog tima, ali pre toga timeout koji je zatražio Svetislav Pešić. 3 poena prednosti za... Već sam rekao da u ovakvim utakmicama ne bi trebalo da bude opuštanja. Pressing sada naših košarkaša po čitavom terenu. Giljiček sa loptom. Gurović je pored njega. Mulomerović. Lična greška Marka Jarića. Iskusanje Mulomerović. Drugi penal Jarića. U ovo isto vreme u drugoj dvorani igra se utakmica između Letonije i Turske. Za sada je malo iznenađenje, Letonija vodi na poluvremenu. Sedam poena ima Mulomerović. Gurović sada. Samo poen prednosti za naš tim. Drobnjak, Gurović. Stojaković. Jarić. Za Tomaševića. Vrlo lepa kombinacija. 11. poen Dejana Tomaševića. 52-49 vodi Jugoslavija. Mulomerović. Giljiček. Giljiček. Sedamnesto.
mora neko da pokuša njega da zaustavi. Marko Jarić, Grobnjak za dva. Neće pa neće. 52-51 vodi Jugoslavija. Mulomerović prolazi i pogađa. Deveti njegov poen, preuzeo je stvar u svoje ruke, izgleda on. Odradili su posao Giljiček i Kovačić do sada, sada Mulomerović u centru pažnje. Prvo vodstvo Hrvata, 53-52, Stojaković je fauliran. Hvala Bogu da se neko setio da ide na prodor. Lična greška, Matej Mamić, prvi njegov faul. Gurović je izašao, u igri je Šćepanović, takođe izmena i na mestu pleja. Izlazi Marko Jarić, u igri je ponovo Saša Vradović. Koliko god su naši dobro igrali u prvom poluvremenu, tako u nastavku, mnogo mnogo slabije. Tomašević protiv Mate Skelina. Skelin izbacuje loptu out. Biće ovo teška utakmica do samog kraja, verujte, ništa nije gotovo, to sam rekao i na plus 10. Obradović, evo trojke napokon. Kažem napokon jer je samo za to do sada bio zadužen Gurović, on jeste šutirao 3-3, ali mora još neko od igrača da preuzme stvar u svoje ruke, da se oprova u šutu i da preuzme kontrolu. Nema povodka, hvata Drobnjak, prilika za kontru, Obradović. Obradović za Šćepanovića, Šćepanović. Šćepanović do kraja i ovo bi trebalo bude dva poena. Zakačio se neko za mrežicu, da vidimo. Broj 10 je načinio faul, dva slobodna bacanja pokazuju sudije. Giriček i ovo prva lična greška, pogledajte. Faul je tu bio, ali dirao je mrežicu neko. Dirao je neko mrežicu, čini mi se Matej Mamić. To je trebao biti koš. Drugi koš koji nam je oduzet na ovoj utakmici. Prvo kada je ona loptu udarila u tablu, to nismo videli na usporenom. A evo, ovo smo videli u slow motion. Peti poen Vlade Šćepanovića. Počeo 86. u Brštaku. I u budućnosti, i u Efesu. Šest poena ima Japanac. 97. je član našeg tima. 56 utakmica odigrao za našu selekciju. Ušao je prvi play, čini mi se, ovog tima, Krstić. Ali prvi play kada su u pitanju izmene, odmara se malo Mulomerović. Giljiček nastavlja sa serijom, ali promašuje. Hvata Vlado Šćepanović. Obradović. Drobnjak. Drobnjak. Obradović. Krstić je dosta nizak. Stojaković. Stojaković. Bravo, Peđa! 14. poen Stojakovića, lakše se diše. 59-53, 3-38 do kraja treće četvrtine, međutim nije naivan i Aleksandar Petrović traži time-out da preseče seriju naših momaka. Vode naši momci za sada 6 razlike. Vidite, tačnije, videli ste za trenutak i navijače Jugoslavije, kratko je proletela i statistika. Krstić sada sa loptom. Na drugoj strani Turci su prekrenuli rezultat protiv Letonije, vode sa dva razlike, jako su gubili 5. No da se vratimo mi ovoj utakmici koja je po nas interesantna. Sesar, Krstić, Mamić, istekao je napad. Dobra obrana. Pa dobro, ajde da budemo objektivan, možda ne toliko dobra odbrana koliko se Hrvati nisu snašli u ovom napadu. Obradović, povratno za Stojaković, je Stojaković za tri. Nema koša, na kraju lopta kod Sesara. Doći će ponovo do izmjene kod našeg tima, ući će Bodroga opet. Sesar i dalje, preko Tomaševića, nova lična greška za Dejana Tomaševića. Mada je zaista odigrao odbranu kako najbolje treba i može. I ovo je četvrti njegov penal. Ne vredi, uzele su ga sudije na zubi. Ne, ipak ranije je dosuđena lična greška. Promenile su sudije odluku sada. Lična greška i to treća Saši Obradoviću.
Sesar na liniji slobodnih bacanja, ovo je njegov prvi poen. 23 su mu godine, visok 1,95 m. Sesar je od 96. član hrvatske reprezentacije, igrao je za Zagreb i za Cibonu. Znači nije bio u onoj generaciji koja je ostvarila uspehe za hrvatsku košarku od 92. do 95. kada su u Barceloni na olimpijskim igrama uzeli srebro, Nemačkoj 93. bronzu na evropskom, kasnije na svetskom u Torontu bronzu. I u Atini evropsko prvenstvo bronza. To su medalje Hrvatske od 92. od njihove zvanične utakmice. Tomašević, Obradović, teška pozicija za Sašu Obradovića. Nema pogotka, 4 razlike za Jugoslaviju. 59-55, 2-20 do kraja trećine, četvrtine, oprostite. Treće četvrtine, samo polako. To je savjet iza mene. Bravo za Obradovića, prilika za kontru, 4-2. Ide Bodiroga, Obradović. Moramo brže to, momci, joj, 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 joj. Bila je to šansa za sjajnu kontru. Dobro, Mamić sada brani naspram Bodiroge. Šteta za ovu propuštenu situaciju. 59-55 ostaje za Jugoslaviju. 2 minuta do kraja treće četvrtine. Sad sam pogodio. Tomašević! Tomašević pogađa u faul! Pogodak Dejana Tomaševića! Lična greška, da vidimo ko je kriv. Mate Skelin, čini mi se. Kako je video Tomašević rupu u odbrani Hrvata? Poznata pesma odmah sa tribina, naravno. Evo jugoslovenski navijača, slušajte vi šta pevaju. Mate Skelin je načinio ličnu grešku. Tomašević ima dodatno slobodno bacanje. 28. godina, visok 2.08, piše 2.06 po ovom novom vodiču. Igrao za Zvezdu, igrao za Borac i Čačka, čak jednu sezonu bio pozajmljen, za Partizan, za Budućnost. Novi član Tau Keramike, ide kod Duške Ivanovića, to će biti interesantno. Sesar greši, dobro igra odbranu Vlado Šćepanović, ponovo prilika za kontru, ide Bodiroga. Za Sašu Obradovića, opet stajemo sa kontrom. 6 je razlike. Možda je ovo i dobro, ko zna. Šćepanović, Bodiroga, nema koša, Tarlać, Bodiroga, na kraju Tomašević. Tarlać, da vidimo, da vidimo, da vidimo, Tarlać i Matej Mamić. Bacio se Matej Mamić i uspio da izbori ovu sudijsku, tačno sudijsku podbacivanje, ovu ničiju loptu. Aco Petrović opet malo glume, malo zaista istine, ali... Doći će do izmjene kod hrvatskog tima, ući će Nikola Prkačin u igru, kao i Giriček. Izlaze Josip Sesar, također izlazi i Emilio Kovačić, koji igra sa četiri lične. Niko nije igrao naspram njega 1-1, da Kovačić napravi peti penal. Mamić je visok 2-3, Tarlać viši od njega, prednost znači na strani naše košarkaša, tada će 210 cm. 61-55, vodi Jugoslavija, minut 15 do kraja treće četvrtine. Lopta za naš tim, posljednje s njom igrao Giljiček. Minut 10 do kraja treće četvrtine. Obradović, Tarlać, Šćepanović. Šćepanović, Bodiroga. Za Sašu Obradovića, Obradović ne može lako da prođe. Da vidimo šta je bilo, zaustavljeno.